u četvrtak 12. oktobra u Inđiji u kući Vojnovića održana je 24. po redu zonska smotra likovnih amatera Srema. Na ovoj smotri u stvari učestvovalo je 64 umetnika amatera sa 64 izložena rada, i to iz Sremske Mitrovice, Stare Pazove, Pećinaca, Šida i iz Inđije. Smotru su otvorili Savo Mučibabić, sekretar Saveza umetničkog stvaralaštva amatera Vojvodine, i Mile Ignjatović, istoričar umetnosti, koji je bio selektor ovogodišnje smotre. Nakon žirija dalje u Novi Bečej na pokrajinsku smotru, koja će se održati 12. novembra, ide ukupno 33 učesnika iz Srema. Što se tiče radova, rađeni su različitim tehnikama, dakle, dobila su najviše ulja na platnu, akril na platnu, onda u tehnici suvog pastela, kombinovana tehnika, glaš, mozaik, bilo je i tri skulpture u drvetu. Tako da želimo svu sreću našim Sremcima na pokrajinskom takmičenju u Novom Bečeju.